Dalibor Pavlović zvanično je danas podnio ostavku na mjesto gradonačelnika Prijedora. Predsjednik Skupštine grada Mirsad Duratović potvrdio je da je Pavlović na propisanom formularu Centralne izborne komisije BiH jutros potpisao da podnosi ostavku. U obrazloženju za podnošenje ostavke navedeni su lični razlozi, rekao je Duratović. Ostavka će danas biti poslata CIK-u BiH. Potom CIK BiH ima rok od 15 dana da verifikuje ostavku te da pokrene proceduru za raspisivanje prijevremenih izbora za gradonačelnika. Rokovi su ne prije 30, a ne kasnije od 90 dana od verifikacije ostavke, pojasnio je Duratović. Do izbora novog gradonačelnika njegove poslove i dužnosti obavljaće zamjenik gradonačelnika Žarko Kovačević.